Rafael Nadal, španski teniser, je nakon pravog teniskog spektakla savladao Rusa Danila Medvedeva sa 3-2 u setovima i osvojio Australian Open u Melbourneu. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Nadalu je to 21. Grand Slam u karijeri, čime je pretekao Novaka Đokovića i Rodžera Federera, a tim povodom oglasio se upravo Đoković. Imao je svoje čestitke da uputi svima koji su se borili u finalu, kao i ženskim predstavnicama. Na ovogodišnjem Australian Openu je odigrano nekoliko izvanrednih mečeva, a i finale je bilo izuzetno. Čestitam Ashley Barty na neverovatnom nastupu pred svojom publikom, kao i Daniel Collins na neverovatnom turniru. Čestitam i Rafaelu Nadalu na osvajanju 21. Grand Slema. Neverovatno dostignuće. Ima je impresivnu borbenost koja je preovladala i drugi put. Čestitam i Medvedevu koji je dao sve od sebe i igrao sa strašću i odlučnošću koju sam i očekivao od njega, poručio je Đoković koji se oglasio na Instagramu. Također se oglasio i Roger Federer koji je rekao da je prosto neverovatno kako je Španac do skoro bio u štakama, a sada osvojio svoj rekordni 21. Grand Slam.